20. januar. Neka bude volja tvoja i na zemlji kao na nebu. Evanđelje po Mateju, glava 6, 10. stih. Blago Jovanu Krstitelju jer ispuni evanđelje pre evanđelja. Otišavši u pustinju, on se beše predao potpuno volji Božjoj i telom i dušom. I volja Božja vršila se i na zemlji njegovoga tela kao i na nebu njegove duše. Ni glad, ni zver ne povredi mu telo u pustinji kroz mnoge godine, niti mu dušu povredi očajanje zbog samoće, niti gordost zbog nebeskih viđenja. On ne potraži od ljudi ni hleba ni znanja, sve mu Bog dade što beše od potrebe, jer se beše potpuno predao volji Božjoj. Niti on upravljaše svoje korake u pustinji ni iz pustinje. Nevidljiva krma sviše krmanila je životom njegovim. Jer kada trebaše da izađe iz pustinje i pođe u susret Gospodu, veli se, bist glagol Boži Joanu. Kao nevini mladenac, tako prosto priča Jovan svoje opštenje sa silama nebeskim. I ja ga ne znadoh, nego onaj koji me posla da krstim vodom, i on mi reče, na koga vidiš da silazi duh i stoji na njemu, to je onaj koji će krstiti Duhom Svetim. I ja videh i zasvedočih da je ovaj Sin Božji. Kako nežno i prosto govori on o nebeskim predmetima, a kako je strašan kao lav kad govori protiv nepravde ljudi, protiv Iroda i Irodijade. Jagnje i lav u njemu žive zajedno. Njemu je nebo blisko kao detetu majka, i volja Božja njemu je tako pristupačna i jasna kao i angelima na nebu. Gospode premudri, upravi prema tvojoj volji život i nas grešnih u pustinji ovoga života, kao što si upravio život svetoga Jovana Krstitelja. Tebi slava i hvala vavek. Amin.